Ljubitelji fudbala koji su posjetili tribine na Rabi uživali su u pravoj goleadi proteklog vikenda. Obrenovački srpskoligaš postigao je čak 4 pogotka protiv gostujućeg tima fudbalskog kluba Sremčica. Nakon ubedljive pobjede svoje impresije za gledaoce televizije MAG izneo je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički Slaven Kovačević. Pa rezultat je 4-0 za nas, ali Sremčica se pokazala kao jedan čvrst protivnik, dobro organizovan. Mislim da je prelomio ključ, je bio taj penal što je naš golman Jadra fenomenalno reagovao i posle toga smo dali treći i četvrti gol i preveli utakmicu kraju. Mene raduje, iako nismo blistali, dali smo 4 gola, a to nije ni malo lako, to samo mogu dobre ekipe. I fizički i psihički spremne. Naredni protivnik i očekivanja u drugom kolu? Naredni protivnik i IMT, to je specifična utakmica. Mi idemo mirno skroz da se spremamo, kao i za svakog protivnika, bez obzira što on jure prvo mesto. Mi idemo da igramo naš fudbal i mislim da rezultat neće izostati. U narednom susretu protiv ekipe IMT-a fudbaleri Radničkog igraće kao gostujući tim.